Dodik je istakao da je predsjedništvo BiH zatražilo od savjeta ministara da dostavi sređen dokument koji će obuhvatiti mjere u vezi sa migrantskom krizom, među kojima neće biti izlaženja vojske na granicu. Da Bosna i Hercegovina inicira jedan skup kome bi recimo sa Srbijom, Crnom Gorom mogla dogovoriti određene mjere da sprječavanje ljudi prije svega trgovinom i naplaćivanjem tih prelaza preko granice, što se smatra jednim od osnovnih problema, moramo imati efektivne mjere. Efektivne mjere, znači može savjet ministara kao pomoćno tijelo predsjedništva da predloži jedan sinhronizovani materijal i mi očekujemo da će oni ovih dana nama to predložiti. Tako da se ništa od toga nije zaključivalo i naravno niti je donešena odluka oko Frontexa, niti oko raspoređivanja snaga i mislim da predsjedavajući savjeta ministara je razumio šta treba da učini. Dodik je rekao da je danas razgovarao sa Vigemarkom i pet ambasadora o evropskim integracijama i stavovima oko rezervnog sastava policije. Oni smatraju da recimo uvođenje rezervnog sastava odvraća investitore. Kao da sad stoje svi na redu da uđu u Bosnu i Hercegovini i sad rezervni sastav će i nešto zaustaviti. Što je naravno glupost. Ali čuli smo njihov stav, to je jučer saopšteno, tako da tu nema ništa novo posebno. Razgovarali smo o tome kako doći do formiranja vlasti, šta treba da se učini. Mogli smo da čujemo da oni smatraju da to treba pristupiti odmah i da to treba što prije završiti. Sve je više faktora koji koče evropske integracije, zbog čega najviše trpi Bosna i Hercegovina i njeni građani, ističe Dodik. Izvještaj Evropske komisije i jučerašnji stavovi tog samoproglašenog i samoorganizovanog tijela koje se zove PIK, govore o tome da je neophodno što prije formirati organe vlasti. Ja želim da kažem da sa naše strane ili strane koju ja predstavljam nema ni jednog problema ni uslova za formiranje organa vlasti u Bosni i Hercegovini i ja sam spreman da to učinim bez ikakvih uslovljavanja odmah. Predsjedništvo je danas razmatralo niz sporazuma i odluka. Dodijeljeni su agremani za nekoliko ambasadora, a imenovana su i dva člana Upravnog odbora Centralne banke iz reda srpskog naroda.